Crna Gora će se po drugi put priključiti Internacionalnom danu čišćenja obale u subotu 15. septembra. Ovogodišnja akcija usmjerena je na skretanje pažnje na sve prisutniji problem zagađenosti mora plastičnim otpadom, posebno jednokratnim plastičnim proizvodima. Čišćenje će biti organizovano na javnim plažama u opštinama Herceg Novi, Kotor, Tivat, Bar, Budva i Ulcinj. Od prošle godine Crna Gora je dio međunarodne akcije čišćenja obale, prvenstveno od plastike. Mnogo organizacija i pojedinaca je uključeno u 6 primorskih opština. Poslaćemo, da kažem, poruku svim građanima da se u što većem broju priključe ovom internacionalnom danu koji se inače obilježava širom svijeta, a u Crnoj Gori već druge godine za redom. U 6 opština će biti akcije čišćenja na nešto više od 7 lokacija. Čišće se lokacije u opštinama Herceg Novi, zatim opština Tivat, Kotor. Također bit će uključena i opština Budva sa plažom Buljarica, opština Bar, gdje će se čistiti poluostrvo Ratac i 2 lokacije u opštini Ulcinj. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom već drugu godinu za redom je učesnik i na neki način sponzor velike organizacije čišćenja obale koju organizuje Zero Waste Montenegro ove godine u saradnji sa evropskom delegacijom i mnogobrojnim nevladinim organizacijama. Inače, morsko dobro, kada god imamo značajne datume vezane za zaštitu životne sredine ili čišćenje mora, podmorja ili obale, ili samo organizuje, kao što je to na Dan planete Zemlje, velike akcije čišćenja u svim primorskim gradovima i generalno podržava i lokalne nevladine organizacije, ali i ovako veliki broj organizacija koji učestvuje u tome. A ovu akciju podržavaju delegacije Evropske unije širom svijeta, pa tako i kod nas. Glavni cilj je da se pokaže primjerom, znači ići će i naš ambasador će učestvovati u čišćenju Skadarskog jezera dan ranije, da svojim primjerom pokažemo kako treba se odnositi prema otpadu, kako ne treba odlagati na plažama. Također smo i financijski podržali akcije nevladinih organizacija ove godine i imat ćemo jednu kampanju koja će imati za cilj da se smanji upotreba takozvane plastike za jednokratnu upotrebu, tipa slamčice, plastične boce za vodu i slično, tako da na različite načine ćemo pomoći kampanju. Do 15. nije još puno dana. Ako želite da se priključite, lako se informisati na internetu. Organizovan je prevoz do primorskih opština, a ako živite na moru, onda ste na pravom mjestu.